U saopštenju Deljenja bezbjednosti Pljevlja ističe se da je sprovedeno i više akcija, od kojih posebno izdvajaju rezultate po akciji petarda kao i rezultate iz djelokruga rada saobraćajne policije. Akcija petarda dala je određene rezultate, a uprava policije više puta apelovala i prije praznika na građane da ne koriste zabranjena pirotehnička sredstva. Iako se akcija provodi od 15. januara, u ilegalnom posjedu kod građana do danas zapljenjeno je 7339 komada raznih petardi, a što je oduzeto prilikom pretresa kuće po naredbi Osnovnog suda iz Pljevalja. Predmet se trenutno nalazi u fazi izviđaja, nakon čega će se postupajući Osnovno državno tužilaštvo Pljevlja izjasniti da li postoje elementi krivičnog djela koji se gone po službenoj dužnosti. Pored ovih aktivnosti, obavješteni smo da je u hitnu medicinsku pomoć Medicinskog centra Pljevlja jedno lice primljeno sa povredama prstiju desne šake, koje su nastale usljed neadekvatnog rukovanja petardama. Rad na ovim predmetima je u toku, kaže se u saopštenju. U saopštenju se navodi da je izdato više apela na sve vozače da ne upravljaju vozilima pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci, kao i da prilikom upravljanja vozilom poštuju ograničenje brzine i koriste sigurnosni pojas. Shodno tome, tokom novogodišnjih i božićnih praznika vršene su pojačane kontrole, uskrit čega su registrovane dvije saobraćajne nezgode, jedna sa materijalnom štetom i jedna u kojoj su četiri lica zadobila lake tjelesne povrede. Kontrolisano je 406 vozača, alkotestirano 128, dok je 45 vozača zatečeno da upravlja vozilom pod dejstvom alkohola. Testirano je 13 vozača na psihoaktivne supstance. Za dva vozača je utvrđeno da su pozitivni, 7 ih je odbilo testiranje, dok su 3 rezultata bila negativna. Protiv 9 vozača po ovom osnovu podnešene su odgovarajuće prijave. Lišena su slobode 24 lica zbog počinjenih prekršaja po zakonu o bezbjednosti u saobraćaju. Izdato je 278 naloga za plaćanje novčane kazne, dok je podnešeno i 40 prijava, navodi se u saopštenju Odjeljenja bezbjednosti Pljevlja.